U gimnaziji u Sanskom mostu desila se velika tragedija kada je pomoćni radnik te škole Mehmed Vukalić rano jutro spucao u troje radnika koje je i ubio. Ubijeni su direktor gimnazije Nijaz Halilović, profesorica engleskog Gordana Nidžan i sekretarica Nisveta Kljunić. Nakon ubistva troje ljudi, Vukalić je pokušao da se ubije i trenutno se nalazi u bolnici s teškim povredama. U toku je uviđaj, a školu su okružile jake policijske snage.